Yeah.
ktorí pri spolke Udruženia za pomoć djeci socijalno ugroženih porodica Daruj srcem. Udruženje Daruj srcem osnovano je u junu 2015. godine i prvi projekat su Ramazansko-bajramski paketići za mališane. Čast mi je biti vaš večerašnji domaćin i drago mi je vidjeti da ste došli u ovolikom broju. Da ne bih duljila, najavit ću večerašnji program. Već smo na početku čuli odlomak iz Kur'ana, učio nam je Bedar iz Benija Naut te Ilahiju Hora en Nahl, a u nastavku ćemo čuti još jednu Ilahiju Hora en Nahl i predavanje profesora doktora Muharema Adlovića koji će nam govoriti o vrijednosti sadake u mjesecu Ramazanu. Poslije tog želim vam prijatan iftar i najavit ću naravno naše sponzore koji su omogućili večerašnje druženje. To su pekara Geo Skakanj, Has Komerc Zenica, Net D.O.O. Zenica, Samostalna trgovačka radnja Dukat Zenica, Eurokopij Zenica, Promex Orion Zenica, Cvećara Kala Zenica, Sultan Kola Inc. Zenica, Organizacija Novi Dan Švedska, Dugud Palas Njemačka, zatim mediji, naša riječ, portal Islam My Life. Također se zahvaljujem upravi preporoda koji nam kao i uvijek izađu susret sa salom. Također hvala i trgovačkoj radnji Bul. I molim Allaha Đelešanku da nam ukabuli današnji post i dobra djela koji smo uradili u današnjim i u proteklim danima. Želim vam ugodan iftar, ponovit ću jer čut ćemo nastav programa ovo već najavljeno. Hvala vam. Šta to smadi kod tebe,
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Braćo i sestre, dragi vjernici, dragi postači, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na prvom redu sa Allahu dželle šanuhu zahvaljujem na blagodatima kojima nas je obasuo u ovom mubarek mjesecu Ramazanu. Jedna od blagodati mjeseca Ramazana, a o kojima se govori puno, ali nikad dovoljno, jeste da je to period, da je to mjesec u kom se posebno vrednuju dobra djela. Kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme, onaj ko klanja jedan farz u mjesecu Ramazanu, kao da je klanjao 70 farzova van mjeseca Ramazana. A onaj koji obavi na filu, kao da je klanjao farz van mjeseca Ramazana. Dakle, vrijednost otprilike u mjesecu Ramazana je u startu nekih 70 puta bolja nego van Ramazana. Zato je to između ostalo u mjesecu Ramazanu velika prilika da čovjek udjeli sadaku. Iako vi dobro znate, zekat je obaveza, stroga obaveza vjernika tokom čitave godine. Većina onih koji izdvajaju zekat rade to u mjesecu Ramazanu. Zašto? Upravo zbog ove ogromne vrijednosti koje mjesec Ramazan sa sobom donosi. Zato kažem, između ostalih epiteta koje krase ovaj mjesec Mubarek Ramazan jeste i da je to mjesec udjeljivanja sadake. Da je to mjesec solidarnosti sa onima koji su potrebni naše pomoći. Tradicionalni učenjaci islamski, kada su upitani o suštini, vrijednosti, značaju posta, odgovorili su, glavna značajka posta jeste da se onaj koji je imućan suosjeća, solidarče, da upozna u kakvom je stanju, u kakvom je halu onaj koji nema. E to je vrijednost posta. Zato i post razumijevamo kao vid sadake. Ali materijalno darivanje u mjesecu Ramazanu, pored zekijata, pored sadekatul fitra, pored iftara, jeste ono što je bila uvijek praksa i Božeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ali i ashaba Božeg poslanika slijedeći njegov sunnet i njegovu praksu. Međutim, da bi se oslobodili, kako Ilahija kaže, šejtana dunjalučkog, potrebno je malo da korigujemo taj svoj odnos prema dunjaluku. Da dunjaluk razumijevamo na malo drugačiji način. U islamu, onaj koji je bogat, kako kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, el mu'minu qaviyyun khayrun wa ahabba ila Allah min al-mu'min dayyin. Onaj koji je jak, mu'min, draži je Allahu dželle šanuhu i bolji je onoga koji je slabiji. Prema tome i onaj koji je materijalno imućniji bolji je onoga koji je materijalno slabiji. A u obojici je, kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, khayr. Prema tome islam nije protiv bogatstva. Ali to bogatstvo ne može biti, braćo moja, ne može biti u srcu. Problem je kada čovjek srcem posjeduje bogatstvo, posjeduje imetak. Imetak je sredstvo da dođemo do cilja. I samo onaj vjerni, ona osoba koja ima cilj u svome životu, može koristiti imetak na pravi način. Zato kažem, korekcija našeg mišljenja, razumijevanja, općenito dunjaluka i posjedovanja imetka jeste ono što je na nama prije svega prioritetna obaveza. Pogledajte kako to Aisha radi Allahu anha. Kako se ona odnosi prema dunjaluku. Jedne prilike je došao neko kuca na vrata i donese hediju Aisha radi Allahu anha orda. I ona pogleda u tu kesu, u njoj je bilo 100.000 dirhima. Velika suma novca. Obradovala se tom novcu. Jako se obradovala.
I šta je uradila? Nije ono što bi mi, većina nas, uradila. Kupila, nakupovala, obezbijedila. Nego poziva svog slugu i kaže mu: dio novca ovog odnesi toj i toj hudovici. Dio tog novca odnesi tom jetimu. Dio tog novca odnesi tom i tom siromatu. Dio tog novca odnesi tom bolesnom. I sve tako postupila, radila, dok nije podijelila svih 100.000 dirhima. Nakon što je podijelila svih 100.000 dirhima, kaže njoj njena služavka: o majko naša, pa da se koji dirhem ostavila iza nas, pa da kupimo sebi mesa, pa da ojačamo našu trpezu. A kaže joj Aisha radijallahu anha: da si me podsjetila na to, a baš bi to i uradila. Da si me podsjetila da smo u siromaštvu, da nemamo, da oskudijevamo u hrani, pojačala bi hranu. Dakle, kada dođe dunjaluk, ne prihvatamo ga srcem, ne vežemo se za njega kao za nešto sveto, nego posmatramo ga samo kao sredstvo da postignemo Allahu dželešanu zadovoljstvo. I evo još jedan postupak ashaba Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iz kog možemo vidjeti kakav naš odnos prema dunjaluku treba biti, kao preduslov darivanja. Sa'id ibn Amr radijallahu anhu varda, poznati ashab koji je bio namjesnik Homsa za vrijeme Hazreti Omera, jedne prilike kod Hazreti Omera dolazi izaslanstvo iz Homsa, iz te regije kompletne, i kaže im Hazreti Omer: napišite mi spisak svojih najpotrebnijih, spisak siromaha, pa da im ja iz Bejtul Mala odijelim nešto sredstava da im pomognem. I on je napravio spisak i uzeo Hazreti Omer spisak i čita, i na tom spisku Sa'id ibn Amr. I pita ih: ko vam je ovaj? Pa kaže: to je naš namjesnik. Pa kako moj namjesnik da bude na spisku siromaha? Kaže: tako nam Allaha, o emiru mu'minin, prođe i više dana u njegovoj se kući ne uključi plata, što bi mi danas rekli, odnosno ne naloži vatra da bi se skuhala hrana. Toliki je siroma i smatramo ga najsiromašnijim od nas. I onda je on uzeo kesu, u njoj je bilo 1000 dirhima. I kaže: ponesite mu ovo i kažite mu da mu to šalje Omer za njega i njegove kućne potrebe, neka se okoristi. Kad su došli i dali mu to, kaže: evo ti hedija, halifa ti šalje da se pomogneš ti i tvoj ukućan. On je uzeo tu hediju, razmatu, kad je vidio da je novac ispalo među ruku. I kaže: inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ono što se govori kad čujemo vijest o smrti. I iz druge sobe žena mu dolazi i kaže: pa Saide, šta je bilo da nije, ne daj Bože, halifa umro? Ma nije, ženo, halifa umro, desilo se nešto gore od toga. Kaže: šta je gore, da nije neprijatelj napao muslimane? Ma nije, niko još gore. Pa šta ima gore, pobogu se od toga. Kaže: ušao je dunjaluk da mi pokvari ahiret i da mi odnese nemir i fitneluk, nered u porodicu moju. A žena odmah onako, a bola na koji ušao u kuću, izbaci ga iz kuće i riješi se s njim. Hoćeš li mi, kaže, pomoć u tome? Pa hoću. I onda je on, sjeli su njih dvoje, podijelili taj novac na manje svote i obskrbili sve u tom gradu, u Homsu, za koje su znali, koji su bili siromašni i kojima je trebalo pomoć. Naravno, kad je žena vidjela da se radi o novcu koji je njima namijenjen, bilo joj je žao, ali je svjesna šta treba da radi, kako da postupa, kako da podrži svoga muža, i cijeli iznos, sam taj novac koji su dobili, su podijelili. To je vrijeme koje je prethodilo velikom prosperitetu islamske države, to je vrijeme koje je prethodilo velikom društvenom razvoju i napretku u islamskoj državi. Na takav način, braćo moja, možemo se osloboditi od dunjalučkih materijalnih tegoba
i na takav način možemo pomoći. I evo večerašnji ovaj iftar je rezultat upravo Sa'id ibn Anira još uvijek ima koji udjeljuju, koji daju od svog imetka da bi se mi mogli ovdje večera zajedno iftariti. Allah dželešanu molim da nam ukabuli ovaj mjesec Ramazan, da nam ukabuli naše sadake, da nam pomogne da dunjaluka to malo što imamo, šačicu, da ga izvadimo iz srca i držimo u rukama, jer samo tako možemo s njim upravljati na pravilan način. Molim Allah dželešanu da nam se smiluje i uputi na pravi put. Amin, assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuhu, ako nije nastupio iftar za koju će sekundu. Assalamu alaikum.